Učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove nižu uspehe kada je sport u pitanju. 30. septembra u Beogradu na državnom prvenstvu u judou Sofija Stanković i Emilija Šarović, učenice 6. razreda, osvojile su prvo mesto. Osjećaj je bio fenomenalan. Treniram 7 godina i kad imaš raspored učenja škole i treninga, sve može da stigneš. Da li su pripreme bile teške? Ne. Mislim, zavisi kako kojim danom, ali više ne. Osjećaj je stvarno sjajan, tad sam bila iznenađena što sam osvojila prvo mjesto. Pripreme traju od početka godine i to je stvarno bilo veliko takmičenje i velike pripreme. Bili su protivnici teški i konkurencija uvijek tu. Medalju na ovom takmičenju osvojio je i učenik 7. razreda Miloš Tintor. Osvojio sam drugo mjesto i bilo je dobro na takmičenju, bilo je i teško. Kakve su bile tvoje pripreme i koliko dugo se baviš ovim sportom? Bile su teške pripreme, a bavim se 7 godina. Put do vrhunskih rezultata počinje prvim koracima na strunjači. Džudisti kluba Crvena zvezda treniraju u sekcijama koje se nalaze na više lokacija u Srbiji. Dve se nalaze u Staropazovačkoj opštini i to u Novoj i Staroj Pazovi od 2006. godine i broje oko 130 dece koja se bave ovim sportom. To je prvi put od kad je otvorena sekcija judo kluba Crvena zvezda u Novoj Pazovi da imamo tako veliki uspjeh u jednoj godini. Konkurencija u judu je veoma velika, to je jedan od najpopularnijih borilačkih sportova, inače olimpijski sport od 1964. Svake godine sve više i više dece prepoznaju značaj i kvalitet ovog našeg malog sporta, da nazvam to tako, i jako je velik broj učesnika. Znači, na regionalnim prvenstvima je učestvovalo preko 1000 dece i od tih 1000 dece 16 dece se kvalifikuje po kategoriji. Imamo 7 muških i 7 ženskih kategorija i znači samo 16 najboljih ide na državno prvenstvo i od tih 16 najboljih oni su uspjeli da budu prvi. Tako da je to jako, jako veliki uspjeh i ja sam jako zadovoljan i ponosan na njih. Ja sam veoma zadovoljan, još predstoji mnogo, mnogo rada jer po nekom planu i programu našeg kluba, judo kluba Crvena zvezda, mi očekujemo da neko od njih 2032. bude na balkonu ispred skupštine i da osvoji olimpijsku medalju. To nam je neki konačni cilj. Treninzi za mlade judo majstore ne prestaju. Treniraju svakodnevno, a vikendom se bore na raznim takmičenjima u zemlji. Iz kluba se zahvaljuju opštini Stara Pazova jer je ovoj deci, a i klubu dala veliku podršku.